Ja bih danas uputio jedan veliki apel svim političarima u Bosni i Hercegovini da spuste tenzije i da nam ne rastjeruju investitore. Investitori su bukvalno preplašeni situacijom u Bosni i Hercegovini. Mi smo imali jako loš drugi i treći kvartal prošle godine. Često sam imao investitora koji dođu i kažu: mi želimo da uložimo 30, 40, 50 miliona u Bosnu i Hercegovinu, ali prvo nam objasnite šta se ovdje dešava. Imamo preliminarne podatke za prvi 9 mjeseci. Ta cifra ne mora puno značiti. Cifra je oko 274 miliona maraka. To je jako niska cifra. Nismo zadovoljni. Možda će se ona nešto popraviti u tom četvrtom kvartalu koji je bio malo stabilniji. Već sam objasnio da drugi i treći kvartal nismo jednostavno mogli ništa da uradimo, da su investitori samo dolazili i postavljali nam ta teška pitanja. Imali smo i značajnog odliva investicija u prošloj godini, odliva stranih investicija, jer su neke domaće kompanije kupile strane kompanije i istovremeno to više nisu strane investicije. Recimo, prodat je Interex domaćem kupcu, to je Bingo je bio kupac, Tuš je prodat domaćem kupcu, isto tako Prevent je kupio neke strane kompanije i te investicije se skidaju sa liste stranih investicija i to nam značajno umanjuje iznos. Generalno stav Privredne komore Federacije kao asocijacije raznih udruženja privrednika i porijeklom i domaćeg i stranog kapitala najviše smeta, da tako kažem, priča o negativnom ambijentu u Bosni. Ja sam dao da se pričalo o političkom i poslovnom. Mi u Privrednoj komori smatramo da više štete načini rečenica i izjava da je u Bosni i Hercegovini nekakav nestabilan, negativan politički ambijent nego što to stvarno jeste.